Uvažena rektor Kovidić, poštovani dekani, dragi direktori, kolege, dame i gospodo, zadovoljstvo mi je da danas potpisujemo memorandum o saradnji između Ministarstva kulture i Univerziteta Crne Gore u oblasti kulturno-umjetničkog stvaralaštva, kulturne baštine i medija. Naš sporazum ima namjeru da kulturnu politiku povežemo sa visokoškolskim obrazovanjem u polju umjetnosti, društvenih i humanističkih nauka. Saradnja, kako je vidimo kroz potpisani memorandum, je logična i nužna, stručna i ekspertska, kreativna i inovativna i posebno usmjerena u cilju razvoja profesionalne karijere studenata u svim ciklusima univerzitetskog obrazovanja. Memorandum o saradnji predstavlja okvir da naše mnogobrojne institucije promišljaju i rade zajedno u važnim projektima koji determinišu kulturni razvoj u Crnoj Gori. Neka nam 2017. godina, kao prva godina naše saradnje, donese uspješne projekte koji će, vjerujem, biti unapređena platforma naše inače dobre dosadašnje saradnje i participacije u kulturnoj i naučno-istraživačkoj djelatnosti.